Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Ruska vojna operacija u Ukrajini. Rusi ušli u Harkov pod kontrolom i područje oko nuklearke u Zaporožju. Mariupolj opkoljen sa svih strana. Nova runda mirovnih pregovora u Bjelorusiji. Dodik zbog Ukrajine napustio sjednicu predsjedništva BiH. Nova banka kupila Sberbanku Banja Luka. DNS ima svoje kandidate, Nešić u trci za predsjedništvo, Jovičić za predsjednika Srpske. Jelena Trivić poručuje, maske su pale. Prnjavr, održana 10. redovna sjednica Skupštine opštine. Vrijeme, sutra sunčano i toplije, temperatura do 11 stepeni. Sedmi dan vojne operacije u Ukrajini, nastavljene su borbe. Ukrajinska vojska je saopštila da su ruske snage ušle u drugi najveći grad u zemlji Harkov, kao i da su stavili pod kontrolu područje oko nuklearke u Zaporožju, dok je posljednji ukrajinski grad na Azovskom moru Mariupolj potpuno opkoljen. U međuvremenu zakazana je i druga runda pregovora Kijeva i Moskve na poljsko-bjeloruskoj granici, koja bi se trebala održati u toku večeri ili sutra. Vojna operacija Rusije u Ukrajini nastavljena je sedmi dan. Kreml je saopštio da su ruski zvaničnici spremni za drugi krug razgovora sa Ukrajinom, ali nije jasno da li će se pojaviti ukrajinski zvaničnici. Portparol Kremlja Dmitri Peskov rekao je da postoje kontradiktorne informacije u vezi sa razgovorima. Ipak, savjetnik šefa kancelarije ukrajinskog predsjednika Aleksej Arestović tvrdi da će biti pregovora. Druga runda pregovora Rusije i Ukrajine biće održana večeras. Delegacije dvije strane biće nepromijenjene. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da je grad Herson uzet pod punu kontrolu. Jedinice oružanih snaga Rusije preuzele su punu kontrolu nad regionalnim centrom Hersona. Civilna infrastruktura, objekti značajni za život stanovništva i prevoz rade normalno. Konasenkov je potvrdio da su oružane snage pogodile preciznim oružjem objekte službe bezbjednosti Ukrajine i 72. centar za informisanje i psihološke operacije u Kijevu. Kontrolna soba Kijevskog TV turnja je također onesposobljena. U napadu nije oštećen ni jedan stambeni objekat. Rusko ministarstvo odbrane je na ove udare unaprijed upozoravalo, pozivajući državljane Ukrajine i građane Kijeva da napuste svoje domove. Narodna milicija Donjecke narodne republike saopštila da su ukrajinske trupe 1. marta pokušale da zauzmu položaje DNR-a u oblasti naselja Besarbka, ali su pretrpljale gubitke i povukle se, prenosi Sputnik, dok su zgrade bolnice i škole oštećene tokom granatiranja kijevskih snaga u naselju Kujbiševski u Donjecku, izjavio je gradonačelnik Aleksej Kulezmin. Ukrajinski predsjednik tvrdi da Rusi ipak trpe gubitke. Skoro 6000 Rusa ubijeno je u prvih 6 dana invazije Moskve. Kreml neće moći da zauzme našu zemlju bombama i vazdušnim udarima. Bjelorusija je pojačala mjere bezbjednosti na svojim zapadnim i južnim granicama u okolnostima ruske specijalne operacije u Ukrajini, a Mađarska neće dopustiti isporuke smrtonosnog oružja Ukrajini preko svog teritorija. Donijeli smo neophodne mjere kako bismo izbjegli uključivanje Mađarske u taj rat. Kao i naši saveznici, odlučili smo da ne šaljemo vojnike, kao i da ne isporučujemo oružje. Također nećemo dozvoliti isporuke ubojitog oružja preko teritorije Mađarske. Kada je riječ o sankcijama, Kina se neće pridružiti Americi i evropskim državama u uvođenju finansijskih sankcija Rusiji, saopšteno je danas iz Kineske regulatorne komisije za bankarstvo i osiguranje, dok je Evropska unija zabranila isporuku evra Rusiji. Britanski premijer Boris Johnson i ukrajinski predsjednik saglasili su se da je neophodno širiti listu sankcija koje bi trebalo da izvrše maksimalan pritisak na ruskog predsjednika u narednim danima, izjavio je portparol Downing Streeta. Generalna skupština Ujedinjenih nacija danas je usvojila rezoluciju kojom se, kako se navodi, osuđuje ruska invazija na Ukrajinu i poziva Moskva da odmah povuče snage iz Ukrajine. Za rezoluciju je glasalo 141 od 193 članice Generalne skupštine, prenosi Reuters. Rezolucija je usvojena na završetku rijetke vanredne sjednice Generalne skupštine koju je sazvao Savjet bezbjednosti, a koja je počela u ponedjeljak. Za rezoluciju su glasale i Bosna i Hercegovina i Srbija. Stalni predstavnik Srbije pri Ujedinjenim nacijama Nemanja Stevanović rekao je da Republika Srbija najiskrenije žali zbog svega što se događa na istoku Europe, a Rusija i Ukrajina su za Republiku Srbiju prijateljske države, dok srpski narod Ruse i Ukrajince smatra bratskim narodima. Gubitak života svakog čovjeka u Ukrajini Srbija, kako je istakao, doživljava kao istinsku tragediju. Republika Srbija je privržena poštovanju načela teritorijalnog integriteta i političke nezavisnosti država kao jednog od osnovnih principa međunarodnog prava sadržanog u Povelji Ujedinjenih nacija i završnom aktu iz Helsinkija 1975. kojim se garantuje pravo država na nepovredivost granica, rekao je ambasador Stevanović.
Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik napustio je danas sjednicu predsjedništva BiH jer nije prihvaćen njegov zahtjev da u dnevni red bude uvrštena tačka u vezi sa ukrajinskom krizom. Dodik je u izjavi novinarima napomenuo da je na sjednici rekao da je protiv svih predloženih tačaka dnevnog reda te najavio i moguće pokretanje mehanizma zaštite vitalnog nacionalnog interesa ako druga dva člana predsjedništva zloupotrijebe njegovo odsustvo. Svaki pokušaj da se očuva ustavna struktura Bosne i Hercegovine danas je srušen, te je apsolutno neizvjesno na koji način će se moći nastaviti dalje, rekao je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik nakon što je danas napustio sjednicu predsjedništva. Ja sam zatražio da se na dnevni red, kao druga tačka dnevnog reda nakon usvajanja zapisnika, stavi tačka dnevnog reda koja glasi da se razmatra i zauzme stavovi vezano za aktualnu situaciju u Ukrajini. Oni su to odbacili, ne želeći da o tome raspravljaju, želeći da prave nove presedane. U istom scenariju koji je ovdje se dešavao 92. godine, u kojem smatraju da samo ono što oni misle je jedino ispravno, jedino što treba da bude provedeno. Dodik je ponovio da smatra da Bosna i Hercegovina treba da ostane neutralna i da se ne priklanja ni ruskoj ni ukrajinskoj strani. Kaže da je ruskog ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova upoznao o ponašanju druga dva člana predsjedništva BiH Šefika Džaferovića i Željka Komšića i o njihovom stavu kojim krše Ustav BiH. Ja Lavrova znam godinama i sasvim je pristojno. Vidim da je ovdje histerija zbog tog razgovora. A vidim da istom danu, recimo, razgovaraju i Macron sa predsjednikom Putinom, pa se to nije bilo histerija u Sarajevu. Ali isto ne vidim da primjećujete ovdje u Sarajevu, ne znam odakle ste vi, ali ne primjećujem da se ovdje odnosite prema stavu recimo Turske koja kaže isto tako da će ostati neutralno u svem tom. Oglasila su se i druga dva člana predsjedništva. Komšić smatra da Dodik izvršava dogovorene planove sa Ruskom federacijom i da je dalji cilj destabilizacija Bosne i Hercegovine. Kao i tačku gdje bi se raspravljalo o situaciji u Ukrajini, istina bez prijedloga bilo kakvih zaključaka, bilo kakvog materijala. Po proceduri i po poslovniku i taj prijedlog je stavljen na glasanje. Gospodin Dodik je glasao za, gospodin Džaferović i ja smo bili protiv. To je bio razlog da gospodin Dodik u tom trenutku održi jedan govor u kojem je, ne znam ili s namjerom ili nesmotreno, iznio neke političke stavove za koje ja mislim da apsolutno ne stoji. Kada u pitanju vanjska politika, vi ste pomenuli stav Republike Srpske, neko je rekao od novinara, i stav o neutralnosti. Ne utvrđuje Republika Srpska, niti Federacija Bosne i Hercegovine, niti Brčko distrikt Bosne i Hercegovine, vanjsku politiku, nego je utvrđuje država Bosne i Hercegovina putem svojih institucija. I ta politika je definirana. Ona je na snazi. I Ministarstvo vanjskih poslova, Vijeće ministara, mi članovi predsjedništva moramo da poštujemo te odluke bez obzira da se s njima slagali ili se ne slagali. Moguće je da danas iz bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska postoje neka mišljenja koja su suprotna utvrđenim politikama, ali ta mišljenja nisu politika Bosne i Hercegovine. Politika Bosne i Hercegovine je ono što je utvrđeno. Dodik je komentarisao izbjegličku krizu koja može uslijediti zbog rata u Ukrajini, rekavši kako će to biti kolateralna korist za Europu u kojoj treba radna snaga. Kolateral na šteta za Ukrajinu, kolateralna dobit za zapadnu Europu bit će zato što će dobiti značajan dio nove radne jeftine radne snage i da je sva suština u tom. A da on nemaju šta ovdje da traži, možda kao neku prolaznu tačku. Ja sam za to da se pomogne, ja sam za to i mi ćemo u Republici Srpskoj organizovati skupljanje humanitarne pomoći, poslat ćemo Ukrajini, tamo određenim gradovima s kojima imamo saradnju, u određenim zajednicama i sutra ćemo poslušati predstavnike ukrajinske zajednice u Prnjavoru, gdje je na koje adrese da tu humanitarnu pomoć, pored prijema djece koje će doći iz Ukrajine, da tu humanitarnu pomoć pošaljemo upravo tamo. Ja sam protiv rata u svakom slučaju. Gubitak svakoga života za mene je tragičan. Gubitak života djeca kao da je srušen čitav svijet. I bilo gdje se to dešavalo, iz svije god strane i kako god bilo, to je nešto što je za mene u ljudskom smislu apsolutno neprihvatljivo. Dodik je podsjetio da je prije 10 godina Evropskoj uniji govorio da primi Bosnu i Hercegovinu, te da i sada stoji iza toga, iako je mišljenja da bi to bilo primanje bolesnika koji se ne može izliječiti.
Predsjednik Hrvatske Zoran Milanović izjavio je danas da je mjesto srpskog naroda na zapadu, a ne u Rusiji, te da će razgovarati sa srpskim članom predsjedništva BiH Miloradom Dodikom. Isto tako želim poručiti i Miloradu Dodiku da bi bilo dobro da se vrate u institucije zajedničke države, to je Bosna i Hercegovina. Mislim da ću ga nazvati ovih dana, da je to razuman put. Isto tako da podrži Hrvate u njihovoj legitimnoj i poštenoj borbi za temeljna prava. Beograd da odluči, a ovo je sad trenutak, gdje pripadaju. Je li to Europska unija ili je to Rusija iz sentimentalnih razloga koje svi će vidjeti? Da se Republika Srpska ne može izvući iz Bosne i Hercegovine, to je nemoguće. Oni su na 100 km od Zagreba. To se neće dogoditi, njihovo mjesto je na zapadu. Mjesto srpskog naroda je na zapadu. Ne u Rusiji, s kojom imaju veze koje razumijem. Povodom situacije u Ukrajini i građanima Srbije obratio se predsjednik u tehničkom mandatu Aleksandar Vučić. Situacija u Europi i svijetu je, kaže, sve teža, posebno u ekonomskom smislu, i bilježi se rast cijena, zbog čega će Srbija pripremiti paket mjera kako bi pomogli građanima. Upravo zbog toga i u skladu sa tim rukovodstvo Republike Srbije preduzima sve neophodne mjere da bi građanima naše zemlje obezbedilo normalan život. Mi ćemo političke izazove, verujem, zajednički i ujedinjeno uspjeti da savladamo. Ali ekonomski izazovi su sve teži i sve veći. I zato reagujemo i na najveće cene u istoriji i uglja, i struje, i gasa, i svih sirovina. Ali rastu cene dramatično i osnovnih prehrambenih proizvoda. Zato je važno da preduzimamo mere i sa tim merama upoznaćemo vas u najkraćem roku, večeras ili sutra. Bitno je da bez panike reagujemo, jer sam uveren da ćemo sačuvati i stabilnost, i mir, i dobar život za naše građane. Saga oko Sberbanke je završena. Vlada Srpske, ali i Agencija za bankarstvo Republike Srpske odlučile su da prodaju banku, tačnije akcije ove banke. Nova banka Banja Luka, koja je u vlasništvu kompanije MG Mind iz Mrkonjić grada, novi je vlasnik Sberbanke AD Banja Luka u Republici Srpskoj. Potvrdio ovo Srđan Šuput, zamjenik direktora Agencije za bankarstvo Srpske, dodajući da već sutra banka nastavlja sa normalnim radom. Mi smo uspjeli zaista u jednom vrlo kratkom roku da nađemo strateškog partnera za ovu banku i na taj način od, da kažem, već sutra ova banka ima novog vlasnika i mogu slobodno da kažem da ova banka apsolutno niti je imala niti će imati te probleme. Ja želim odmah na početku da kažem da detalji transakcije u ovom trenutku nisu mogući da se iznose u javnost, oni su dio poslovne tajne. Svakako zaštitili smo kapital, zaštitili smo deponente, klijente, zaštitili smo pravna i fizička lica i zaštitili smo preko 400 radnika koji radi u Sberbanci AD Banja Luka. Kao najveća banka u Srpskoj i treća u BiH, osjetili smo odgovornost i potrebu da učestvujemo u ponudi, istakao je direktor nove banke Siniša Adžić. Sberbanka je jedna kvalitetna banka sa sposobnom upravom i sposobnim i dobrim, kvalitetnim ljudima. Ono što je bio problem banke, to je bila likvidnost i ništa drugo. Ono što krasi novu banku, pored dobrih rezultata u prošloj godini, značajnih rezultata, boljih nego u svim periodima ranije, naravno krasi jako velika likvidnost. Mislim da bilansne pozicije će biti javno objavljene, pa mogu sad da kažem da je naša iznos sredstava iznad obavezne rezerve je veće od pola milijarde maraka. Klijenti nemaju nikakvih obaveza, imaju sva prava koje su imali prije krize i naravno ukoliko žele, ukoliko ne vjeruju u poslovanje banke, u stabilnost banke, njihova sredstva će im biti na raspolaganju. Šuput je dodao da je u Sberbanci 175.000 klijenata, te objasnio da Agencija za bankarstvo prodaje akcije za vlasnika. Mi smo uzeli upravljačka prava akcije, mi raspolažemo akcijama, prodajemo te akcije u ime i za račun vlasnika, to je Sberbank Austrija, a vlasnik Sberbank Austrije je Sberbank Rusija. Mi ove akcije
koje prodamo, mi ćemo taj novac dobiti, deponovati, prebaciti stvarnom vlasniku Sberbank Austrija, odnosno stvarni vlasnik Sberbank Rusija će potraživati od Sberbank Austrije. Tako da na taj način moram reći da smo zaštitili kapital koji je došao iz krajnijeg vlasnika, to je Sberbank iz Rusije. Ukupna aktiva nove banke iznosi 3 milijarde konvertibilnih maraka, a u 2021. godini bilježi neto dobit od 21,3 milijuna konvertibilnih maraka. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik istakao je da prisustvo ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u BiH Michaela Murphya manifestacijama organizovanim povodom obilježavanja nepostojećeg praznika Dana nezavisnosti BiH predstavlja ignorisanje zvaničnih stavova Bosne i Hercegovine i grubo miješanje u njena neriješena unutrašnja pitanja. U pismu upućenom novom američkom ambasadoru u Bosni i Hercegovini srpski član predsjedništva naglasio je da obilježavanje ovog nepostojećeg praznika doprinosi dodatnoj konfuziji u BiH i dovodi do još dubljih podjela u već podijeljenoj zemlji kakva je Bosna i Hercegovina. Oni imaju pravo na sve, oni proslavljaju 1. mart koji nije dogovoren na nivou Bosne, nema ni jednog akta koji im kaže da je to datum. Mi ništa ne namećemo u Bosni i Hercegovini. Mi nismo nametili Bosni i Hercegovini 9. januar. Nismo nametili. To je dan koji smo mi donijeli odluku da se proglasi Republika Srpska i zato ga i obilježavam. 1. mart nije nikakav dan nezavisnosti, ali nije, nemoguće je da to bude dan nezavisnosti za sve. U ovoj zemlji, nažalost, na prostoru ove zemlje, tri naroda, kroz istoriju, uvijek su bili na različitim stranama, nažalost. Uvijek, kada neko obilježava ili proslavlja nešto, drugi drže komemoraciju. Tako je bilo jučer. Ovdje se proslavlja kao neki dan državnosti, a Srbi obilježavaju komemoraciju. Zbog održavanja svečane akademije u pozorištu povodom 1. marta, takozvanog dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, koje su organizovale bošnjačke stranke okupljene oko političkog subjekta Pokret za Prijedor, a koje su prisustvovali i mnogi zvaničnici iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine iz reda bošnjačkog naroda, danas stiže reakcija iz boračke organizacije Prijedor. Izboračke organizacije grada Prijedora su zaprepašteni održavanjem ove akademije i, kako kažu, njihovo saopštenje je malo kasnilo jer nisu odmah znali da se to i dogodilo. Odbacuju svaki jednostrani pokušaj interpretacije istorije i događaja iz dalje i bliže istorije, a posebno kao referendumsko preglasavanje srpskog naroda 1. marta 1991. godine. Obilježen je dan koji nije zvaničan praznik ni u Republici Srpskoj, pa dakle ni u Bosni i Hercegovini. Na tom okupljanju, kao u ostalom i mnogo puta ranije, često je korištena laž da je u Prijedoru učinjen genocid i da je Republika Srpska genocidna tvorevina. Borci Prijedora nikada taj dan neće prihvatiti kao zajednički praznik i smatraju da je to obaveza i zavjet svih političkih institucija, kako Republike Srpske, tako i opštine i grada Prijedora. Mi ne odbacujemo samo taj čin nametanja unutarnjih rešenja iza kojih stoji samo bošnjačka strana i neki međunarodni predstavnici koji žele da uvaže realnost i legitimitet zahtjeva i prava i drugih konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini. Posebno provokativnim, ciničnim i licemjernim smatraju obilježavanje navodne nezavisnosti kojom se pokušava rehabilitovati odgovornost za tragičan sukob u građanskom ratu, a istovremeno se taj isti rat proglašava agresijom i uzurpiraju sva prava srpskog naroda da slavi i obilježava svoje praznike. Srpski narod je u periodu od 1991. godine do 1995. godine vodio odbrambeni rat sa ciljem da zaštiti svoje porodice i pravo da na ovim prostorima živimo u slobodi i miru. U toj borbi smo stvorili i odbranili Republiku Srpsku. Mi smo na tu borbu veoma, veoma ponosni. Po dva, Boračka organizacija grada Prijedora je zainteresovana za miran život svih građana Prijedora, ali isto tako zainteresovana i zato da se naša borba i žrtve poštuju. Ovakvi skupovi, po našem mišljenju, ne doprinose tome, već stvaraju nove netrpeljivosti. Na kraju rečeno da traže od gradonačelnika i skupštine grada da preduzmu sve mjere kako bi se u budućnosti onemogućili ovakvi skupovi, jer će oni izazvati nezadovoljstvo građana i ozbiljno narušiti postignuti mir i dobre međuljudske odnose, kao izgrađen imidž grada koji je otvoren za saradnju, naročito ekonomski i sve vrste investicija, kao i razvoj sporta, kulture i svih drugih sfera života.
Nakon što smo prije 4 dana pisali o mogućem trećem političkom bloku na izborima u Republici Srpskoj, ova pisanja su se i potvrdila. DNS će biti okosnica trećeg bloka, imaće svoje kandidate za dvije inokosne funkcije predsjednika Republike Srpske i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Demokratski narodni savez imaće kandidate za obje inokosne funkcije na izborima u oktobru ove godine. Prema nezvaničnim informacijama, prvi čovjek DNS-a Nenad Nešić ući će u trku za člana predsjedništva BiH, dok će potpredsjednik te stranke i predsjednik gradskog odbora DNS-a Banja Luka Radislav Jovičić biti kandidat za predsjednika Republike Srpske. Nešić je za našu televiziju potvrdio da će sve biti poznato nakon sjednice predsjedništva stranke. Sjednica predsjedništva DNS-a bit će održana u Banja Luci i na njoj ćemo razgovarati o kandidatima za naredne izbore, ali i o aktuelnoj političkoj situaciji. Nakon sjednice znaće se odgovori na mnoga pitanja koja trenutno muče političku scenu u Bosni i Hercegovini. Komentarišući potencijalne kandidature DNS-a za inokosne funkcije, Jelena Trivić, potpredsjednica PDP-a, istakla je da joj je drago da su konačno maske pale. Inače, Trivićeva je za sada jedina koja je potvrdila da će biti kandidat opozicije za jednu od dvije inokosne funkcije. Vrijedno radim kao jedan od kandidata za pojedinačne funkcije i ne bavim se drugima. Za pobjedu nad režimom jedino što je ključno jeste podrška naroda. Svako ima pravo da se kandiduje, ali ovdje je taj takozvani treći put direktni rad za režim. Ipak, Trivićev stranački drug Draško Stanivuković smatra da je potrebno jedinstvo te da ne zna koliko su zvanične informacije o kandidaturama DNS-a. Smatram da je ključno, ako hoćemo pobjedu, da pokušamo da iznađemo jedinstvo. Oni koji smatraju da pripadaju redovima ljudi koji žele da maksimalno stvari mijenjaju u našem društvu sa jedne strane, pa gledajte, trudimo se da ga ima, ali nekad je se nalazite, nije tamo gdje želite biti. Znači, možda danas gdje se nalazimo svi mi, nije tamo gdje želimo biti. Ali imamo vremena da dođemo do te tačke u kojoj je poželjno da svi budemo. Ukoliko dođe do kandidatura Nešića i Jovičića, posve je jasno da će opozicija na izbore u oktobru ove godine izaći razjedinjena, jer pored Trivićeve najave za kandidaturu, očekuje se i da SDS uskoro saopšti ime svog kandidata. Na Palama je danas održana studentska konferencija pod nazivom 30 godina od nastanka Republike Srpske i Univerziteta u Istočnom Sarajevu, koju organizuje Unija studenata Republike Srpske i Studentski parlament Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Na ovom događaju prisustvovali su i predsjednik Srpske Željka Cvijanović i srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Oni su poručili da im predstavlja veliko zadovoljstvo što imaju priliku učestvovati na ovoj konferenciji, ističući da se zajedno sa univerzitetom i razvijala i Srpska. Istaknuto je da mladi razumiju proces koji se dešavaju u Republici Srpskoj okruženju, ali i globalne procese. Poručeno je i da su najveći kapital Srpske mladi ljudi koji žele da ostanu u Srpskoj i nikada ne gube interes za njenu poziciju i ustavnost. Današnja poruka sa ove konferencije nas studenata da ćemo ostati stup razvoja Republike Srpske i Univerziteta u Istočnom Sarajevu nepokolebljivo čuvajući sve njihove vrijednosti. Cilj ovoga jeste da približimo svijest, to jeste da popravimo svijest u mladim ljudima kako je zapravo nastajala Republika Srpska, kako je zapravo i gradila se ruku pod ruku sa našim univerzitetom. Još što bih želio da istaknem jeste da mi zajedno sa predstavnicima studentskih organizacija radit ćemo još ovakvih aktivnosti kako bi pospješili svijest u omladini zapravo kako je nastao naš univerzitet i Republika Srpska. Reću da je vrlo impresivno ako imate ovoliko interesovanje naših studenata za upravo ono što jeste i Republika Srpska, njen nastanak, stvaranje, ali isto tako i trajanje, suočavanje i rješavanje brojnih problema ili izazova s kojima smo se morali nositi u toku ovih prethodnih 30 godina. Ono što me posebno raduje jeste činjenica da su oni to povezali na način da se sa aspekta sadašnjosti govori o onome što jeste bila naša prošlost, ali da smo jednako zagledani u budućnosti. Ljudi koji ovdje žive možda i ne primjećuju samo na što i kako je izgrađen ovaj čitav kvart ovdje ovog grada, zajedno sa fakultetom u kojima smo i drugim zgradama fakulteta koje smo gradili. Vjerujemo i vjerovat ćemo da je od ključne važnosti Univerzitet Istočno Sarajevo i od strateškog značaja za Republiku Srpsku na ovom prostoru. I drago mi je što mladi ljudi ovdje pokazuju svoj osjećaj prema onome što jeste i što treba da bude Republika Srpska, tražeći nove informacije, nova svjedočenja i evo i ponekog od nas koji smo učestvovali u svim tim događajima, kako bi osigurali i ojačali svoje samopoznanje u mjeri koja se zove Bolja Republika Srpska.
U požaru u mjestu Aleksandrovac kod Laktaša izgorjela je fabrika namještaja Laki, ali nije bilo povrijeđenih. Iz dobrovoljnog vatrogasnog društva Laktaši potvrdili su Srni da je požar izbio danas popodne, te da je prouzrokovao veliku materijalnu štetu. Požar je pravovremeno lokalizovan, a šteta je velika, rekao je Srni komandir laktaških vatrogasaca Saša Džepina. U gašenju požara učestvovalo je 15 vatrogasaca sa više vatrogasnih vozila. U Beogradu je uhapšeno 14 osoba zbog pedofilije koje su dijelile sadržaj nastale iskorišćavanjem djece od 7 do 14 godina u pornografske svrhe. Osumnjičeni starosti od 22 do 82 godine uhapšeni su u okviru policijske akcije Armagedon, saopšteno iz MUP-a Srbije. Na teret im je stavljeno da su duži period putem internet aplikacija i korišćenjem pretraživača koji omogućavaju prikrivanje lokacije preuzimali, čuvali na hard diskovima računara i dijelili sadržaj nastale iskorišćavanjem djece u pornografske svrhe. Kako se sumnja, sa svojih naloga su putem društvenih mreža stupali u kontakt sa maloljetnim licima, a također su preko tih mreža slali fotografije i videozapise pornografskog sadržaja nastale eksploatacijom maloljetnih lica. U posljednja 24 časa u Republici Srpskoj virus korona potvrđen je kod 32 osobe, a preminulo je 6 osoba. U Federaciji Bosne i Hercegovine pozitivno je 130 ljudi na virus korona, a prijavljeno je 5 smrtnih slučajeva. Gorivo u Republici Srpskoj je ponovo poskupilo i to za 10 feninga. Na banjalučkim pumpama litar benzina i dizela trenutno košta od 2,57 do 2 marke i 69 feninga. Novi skok cijena dogodio se jutros. Gorivo je već nekoliko puta poskupilo u ovoj godini, a jedan od razloga novog poskupljenja je i trenutna situacija u Ukrajini. I prošle sedmice gorivo je poskupilo i tada su ekonomisti rekli da je najveći razlog skoka cijene naftnih derivata kriza između Ukrajine i Rusije. Cijena na početku ove godine bila je u prosjeku 2 marke i 30 feninga, što znači da je u ovoj godini gorivo skuplje za čak 30 feninga. Snažan rast cijena nafte nastavljen je i noćas jer je rusko-ukrajinski vojni sukob unio paniku na tržište i strah od moguće nestašice. Nafta je danas prekoračila prag od 110 dolara za barel. Uoči sutrašnjeg zasjedanja gradskog parlamenta, gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković danas je sazvao vanrednu preskonferenciju na kojoj je saopštio da je skupštinska većina odbila više tačaka dnevnog reda, među kojima je i ona koja se odnosi na investiciju vrijednu 60 miliona maraka, što su trebala biti ulaganja u poslovnu zonu Ramići. Ovaj potez skupštinske većine nazvao je blokadom grada. Na sutrašnjoj sjednici grada Banja Luka neće se naći tačka dnevnog reda o ulaganjima u poslovnu zonu Ramići jer nije dobila podršku skupštinske većine na resornoj komisiji, saopštio je gradonačelnik Draško Stanivuković, koji je ovaj potez nazvao političkim suicidom, imajući u vidu da je ova investicija u perspektivi trebala da znači 300 novih radnih mjesta. Oni su danas na komisijama odbili investiciju vrijednu 60 miliona. Ne samo investiciju vrijednu 60 miliona, oni su odbili mogućnost da se raspiše javni poziv o ulaganju u poslovnoj zoni Ramići. Ono što je ključno, da mi imamo zasigurno jednu investiciju koja je vrijedna 60 miliona, gdje bi za 2 godine bio prihod, promet, dakle izvoz preko 80 miliona maraka, a imamo i potencijalne i druge investitore. Međutim, oni odbijaju tačku dnevnog reda koja kaže po prvi put nakon 15-20 godina da imamo najozbiljnija ulaganja u poslovnu zonu Ramić. Ovo je politički suicid, ne samo prema njima, nego i prema gradu koje treba da predstavljaju. Skinute su, kaže, i tačke koje se tiču komunalne potrošnje, kao i 3 regulaciona plana u gradu. Odbili su i da se gradi najveći gradski park i tu nije kraj. I dalje istrajavaju da prihode grada smanje za 4 miliona. Mi bismo od ove aktivnosti u poslovnoj zoni Ramić imali prihode od 3,5 do 4 miliona. A oni donose novu odluku ovu da smanji prihode koje već imamo za 4 miliona. Što znači 4 miliona se odričete prihoda i 4 miliona smanjujete prihode, to je 8 miliona manje u budžetu. Sa 2 tačke dnevnog reda. Jednu koju odbijaju i jednu koju prihvataju po nepovoljnim uslovima. Sa dnevnog reda skinuta je odluka o davanju zakupa poljoprivrednog zemljišta, što je bio veliki pomak ako se ima u vidu da do sada u Banja Luci nije bilo moguće da fizičko lice iznajmi gradsko zemljište. Sada smo tu odluku promijenili i može se koristiti, dakle, u lične svrhe. Simbolična bi bila naknada, korist bi bila zaista višestruka, grad ne bi koštalo ništa, ljudi bi mogli ili da se hrane u ovom vremenu krize, obrađujući te parcele, posebno nam se javljaju građani iz Lazareva, ali znate tamo gdje su barake i gdje stoji zaista zapušteno neko gradsko zemljište i koje zaista nema logike da tako stoji ako je moguće da ga građani koriste. Dakle, ne postoji ni jedan razlog za odbijanje jedne ovakve odluke. Onaj ko je odbio ovakvu odluku ili je potpuno neuk,
pa nema pojma zašto glasa, ili je s druge strane potpuno zlonamjeran. Trećeg objašnjenja nema. Ovako ponašanje skupštinske većine gradonačelnik je nazvao sistemskom blokadom grada. Dodao je da ulaze u treći mjesec ove godine bez jednog skupštinskog zasjedanja, te da nijedna investicija neće biti moguća ako je skupština ne usvoji. U Prnjavorju je danas održana 10. redovna sednica Skupštine opštine, a odbornici su usvojili 34 tačke dnevnog reda. Tokom današnjeg zasjedanja nije bilo većih rasprava i diskusija, već u odborničku pažnju privukli su izvještaj o realizaciji programa održavanja lokalne putne mreže i kapitalnih ulaganja za 2021. godinu. Uprkos obimnom skupštinskom materijalu, prnjavorski odbornici su na brzi efektivan način usvojili sve tačke dnevnog reda. Među tačkama bilo je dosta izvještaja, a među njima su izvještaj o korištenju novčanih sredstava za unapređenje poljoprivredne proizvodnje i prihodi od posebnih vodnih naknada u 2021. godini. Predsjedništvo navodi da je zasjedanje bilo efikasno. Nakon 4 sata rada uspješno je zaključena ova sjednica skupštine, koja je obilovala određenim izvještajima, prije svega izvještajima nadležnih odjeljenja stambeno-komunalne poslove i investicije i odjeljenja za poljoprivredu. Zadovoljstvo, svi ti izvještaji su usvojeni i na neki način potvrđene aktivnosti, njihove programske aktivnosti, planovi iz 2021. godine. Ono što je još bilo na dnevnom redu jeste imenovanje određenog broja članova školskih odbora, odluka o raspisivanju određenih konkursa i time bi se zaokružilo ovaj dio. Podršku odbornika dobile su i brojne odluke, među kojima su i one koje se tiču osnivanja teritorijalne vatrogasno-spasilačke jedinice Prnjavor, kao i odluka o proširenim pravima socijalne zaštite za 2022. godinu. Ispred opozicije posebnu su zamjerku imali na izvještaj vezan za program održavanja lokalne putne mreže u 2021. godini. Nismo usvojili, raspravili smo o planu kapitalnih investicija, izvještaj o radu skupštine u 2021. godini i o planu održavanja lokalne putne mreže. Nismo se složili sa nekim tim prijedlozima, tu se najviše polemike vodilo i uvijek se postavlja pitanje zašto nije urađeno, koje je ovo, čak se potežu i ta neka politička pitanja i namirivanja preko puteva i oko toga se vodila mreža i mi na kraju toga nismo usvojili zato što smatramo da većina našeg članstva na terenu nije zadovoljna s tim i ponašali smo se u skladu sa preporukama glasača i naših članova terena. Usvojene su i rješenja o izborima članova školskih odbora javne ustanove Gimnazija Prnjavor i osnovnih škola Nikola Tesla Prnjavor, Vuk Karadžić Donji Vijačani i Miloš Crnjanski Potočani. Podršku je dobio i program rada Skupštine opštine Prnjavor za 2022. godinu. Fabrika namještaja Standard iz Prnjavora godinu uspješnog poslovanja krunisala je nagradama za najbolje radnike. 14 radnika dobilo je novčane nagrade ukupne vrijednosti 15.000 maraka, a trojica najboljih automobil na korištenje narednu godinu dana. Prnjavorski Standard cijeni rad i trud svojih radnika, pa je tako i ove godine uprava podijelila 15.000 maraka najuspješnijim radnicima. Ukupno 14 zaposlenih dobilo je nagradu, a trojica najboljih nagrađeni su automobilom. Mogu vam reći da sam jako zadovoljan sa odnosom rukovodstva prema radnicima i drago mi je da je rukovodstvo osmislilo ovako jedan način, fin gest i stimulans za radnika. Znači da se boriš, da radiš kvalitetno. Iz rukovodstva fabrike kažu da su veoma zadovoljni prometom u prethodnoj godini, koji je povećan za 30%. Kažu da su tokom COVID pandemije ljudi više kupovali namještaj, a samim tim i proizvodnja je bila povećana. Naš promet u 2021. godini je iznosio 35 miliona maraka, što znači povećanje u odnosu na prethodnu godinu od nekih 35%. Malo sam i nezadovoljan, moram da priznam, zbog toga što je potencijal za prodajom naših proizvoda bio još veći. Znači, mi smo mogli još više da proizvedemo i da prodamo, međutim, posljedice korona krize su nas sprečile da proizvedemo više. Osim povećanja obima proizvodnje, povećani su i prihodi radnicima. Tako je decembarska plata bila za 54% veća od plate u januaru prošle godine. Tehnički direktor Standarda ističe da su plate povećane za 20% svim radnicima koji su vezani za proizvodnju. Broj radnika ove godine 2020. na 21. povećali za 60, znači imali smo 333, prošle godine 389, fali nam još neki 30 do 50 radnika, mogli bi daleko više da proizvodimo, ali to nam ovako jedan problem koji nadam se da ćemo riješiti i da će biti riješen.
Iz standarda kažu da će i narednih godina fabrika nagrađivati one najbolje, kao i da planiraju rast od 10-15%. Fabrika namještaja Standard jedna je od najuspješnijih Saprinjavorske opštine, koja unazad 10 godina bilježi stalni rast izvoza. Njihov glavni kupac je IKEA, koja je globalni lider u segmentu pokućanstva. Iz rukovodstva naglašavaju da planiraju zapošljavanje još najmanje 30 radnika. Budžetom opštine Teslić za 2022. godinu predviđena su sredstva za podršku roditeljima djece koja borave u privatnim vrtićima, kao i sredstva direktne podrške za rad ovih ustanova. Tim povodom načelnikove lokalne zajednice Milan Miličević sastao se sa predstavnicima 4 privatna vrtića koliko ih djeluje u ovoj lokalnoj zajednici, sa kojima je razgovarao o načinu sprovođenja planiranih aktivnosti. Roditelji djece koja pohađaju privatne vrtiće u najvećem broju slučajeva za ovu uslugu izdvajaju više nego roditelji čija djeca pohađaju javni vrtić, što svakako predstavlja i veći trošak u kućnom budžetu. U cilju smanjivanja ove razlike budžetom opštine Teslić za tekuću godinu predviđeno je 100.000 konvertibilnih maraka, od kojih će najveći dio biti usmjeren ka roditeljima čija djeca borave u privatnim vrtićima, poručuje načelnik Teslića Milan Miličević. Pomoć praktično ne samo vrtićima, već i svim roditeljima čija djeca pohađaju privatne predškolske ustanove. Zbog čega? Zato što su iz sasvim opravdanih razloga višije cijene za djecu koja pohađaju privatne vrtiće nego cijena mjesečna za korištenje državnog vrtića. Te zbog toga da ne bi postojala ta vrsta razlike među djecom, odnosno među roditeljima, odluka je da od tih 100.000 maraka jedan veći dio sredstava ide prema roditeljima kroz tačno određenu proceduru. Dakle, roditelji će moći refundirati otprilike jedan mjesečni iznos godišnje, dobit će direktno ta sredstva iz budžeta opštine Teslić na svoje tekuće račune. Drugi dio sredstava bit će usmjeren direktno prema privatnim vrtićima za različite projekte, poručuju iz opštinske uprave, te ovom prilikom najavljuju i raspisivanje javnog poziva usmjerenog prema roditeljima djece koja pohađaju privatne vrtiće. U narednih par dana bit će objavljen javni poziv ka roditeljima gdje će moći da podnesu zahtjev za refundacijom sredstava, a u samom javnom pozivu, znači, detaljnije će biti obrazloženo šta je sve potrebno. Okviran plan je na osnovu broja djece da oko 70.000 do 80 bude usmjereno ka pomoći ka roditeljima, a ostatak ka samim privatnim vrtićima. Ovakvom odlukom lokalne uprave zadovoljni su i vlasnici privatnih vrtića, koji vjeruju da će predviđena sredstva u financijskom smislu dosta značiti kako za njih, tako i za roditelje. Izuzetno smo zadovoljni ovim rješenjem i generalno saradnjom koju imamo sa opštinom, sa načelnikom, tako da mislimo i da će roditelji biti zadovoljni. Svaka pomoć u ovom trenutku je dobro došla. Na području opštine Teslić trenutno djeluju 4 privatna vrtića, a lokalna uprava njihovo funkcionisanje pomogla je i u prethodnoj godini, kada im je rad bio otežan zbog mjera sprječavanja širenja virusa korona. U organizaciji Udruženja dobrovoljnih davalaca krvi u Tesliću je održana prva akcija dobrovoljnog darivanja krvi u ovoj godini. Riječ je o jednoj od nekoliko redovnih akcija koje ovo udruženje organizuje u toku kalendarske godine, a ovog puta krv je darovalo više od 100 Tesličana. Više od 70 Tesličana darovalo je krv u prvih nekoliko sati prve ovogodišnje akcije dobrovoljnog darivanja krvi. Među njima je Borislav Aleksić, koji je ovaj humani gest do sada učinio više od 30 puta. Osjećam se dobro kada dadem krv, sve u redu bude. Želim da pomognem kome treba. Pa poručujem i svima koji god može, i žensko i muško, da daruje krv, pošto nekome će dobro da znači. Akciji se i to po 7. put odazvao i Velibor Radić. Prvi put je bilo da pomažem, zvao me jedan komšija da mu dam za, pa sam otišao. Drugi put, a motivacija je da pomognemo nekome uvijek. Iz službe za transfuziju krvi Doboj poručuju da je trenutna situacija sa zalihama krvi u ovoj službi zadovoljavajuća, te da su izuzetno zadovoljni današnjim odzivom Tesličana. Današnja akcija odlično protiče, znači za ovo period, znači neki 2,5 sata, mi smo prikupili preko 70 jedinica krvi, što je nama jako drago. Odaziv je odličan, organizacija odlična. Želim da ovim putem da se zahvalim svim dobrim davaocima krvi područja Teslića i organizatorima ispred udruženja koji su odradili odličan posao vezano za, znači, današnju akciju. Odzivom sugrađana zadovoljni su i u lokalnom udruženju dobrovoljnih davalaca krvi, iz koga poručuju da kontinuirano rade na obavještavanju potencijalnih davalaca o svojim aktivnostima.
što se tiče odziva, on je fenomenalan, evo do nekakvih pola 11-11 časova, skoro oko 75 dobrodavlaca se odazvali na ovaj poziv. Pa što se tiče promocije, ona je najčešće preko društvenih mreža i putem plakatiranja po gradu, javnih ustanova i bilborda. Što se tiče samog obaveštanja, ljudi su zadovoljni, u suštini već za nas, svi građani na području opštine Tesli znaju. Akciji se odazvalo ukupno 135 davalaca, od kojih je krv darovalo njih 113. Tesličko udruženje dobrovoljnih davalaca krvi godišnje u prosjeku organizuje 4 redovne akcije darivanja krvi, a kako kažu, odazivaju se i u vanrednim situacijama kada je to potrebno. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo pretežno sunčano i hladno vrijeme. Sutra nas tokom dana očekuje malo toplije, a tokom noći očekuje se na oblačenje sa sjevera zemlje. Maksimalna dnevna temperatura vazduha iznosit će od 6 do 11 stepeni Celzijusa. Sutra ujutro vedro i hladno uz umjereni na planinama jak mraz. Tokom dana pretežno sunčano i malo toplije vrijeme. Uveče i tokom noći očekuje se na oblačenje sa sjevera zemlje. Dnevna temperatura vazduha danas je iznosila od 4 do 10, dok na sutra očekuje temperatura od 6 do 11 stepeni. U petak ujutru umjereno do pretežno oblačno uz slab mraz. Tokom dana oblačno i pretežno suvo. Na jugu poslije podne mjestimično slaba kiša. Na planinama ponegdje moguća susnježica. Maksimalna dnevna temperatura od 4 do 9, u višim predjelima od minus 1 stepen. U subotu tokom dana pretežno do potpuno oblačno u većini predjela, mjestimično sa padavinama, na planinama snijeg uz porast snježnog pokrivača, a u nižim predjelima kiša će postepeno preći u susnježicu i snijeg. Maksimalna temperatura vazduha iznosit će od 3 do 8 stepeni. U nedjelju ujutru i tokom dana mjestimično oblačno sa padavinama, u većini predjela sa snijegom uz dalji porast snježnog pokrivača, na krajnjem jugu sa kišom. Maksimalna temperatura vazduha od 3 do 8, na jugu do 11 stepeni, a u višim predjelima od minus 1 stepen. Pogledajmo još jednom vijeste dana. Ruska vojna operacija u Ukrajini. Rusi ušli u Harkov, pod kontrolom i područje oko nuklearke u Zaporožju. Mariupolj opkoljen sa svih strana. Nova runda mirovnih pregovora u Bjelorusiji. Dodik zbog Ukrajine napustio sjednicu predsjedništva BiH. Nova banka kupila Sberbanku Banja Luka. DNS ima svoje kandidate. Nešić u trci za predsjedništvo, Jovičić za predsjednika Srpske. Jelena Trivić poručuje, maske su pale. Prnjavr, održana 10. redovna sjednica Skupštine opštine. Vrijeme, sutra sunčano i toplije, temperatura do 11 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.